Nedavno su u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Bačkom Dobrom Polju osnovane dve nove sportske sekcije. Šahovska sekcija organizovana je u saradnji sa šahovskim klubom Sutjeska iz ovog mesta, koji je pomogao i opremanje školskog kabineta za šah. Druga stonoteniska sekcija počela je svoj rad zahvaljujući saradnji sa stonoteniskim klubom Zmajevo iz Zmajeva. Naša ekipa posetila je prvi trening stonog tenisa za učenike osnovne škole Vuk Karadžić. Kao što vidite, danas smo na promociji stonog tenisa gde je desetak dece došlo da se upozna sa ovim sportom. Mislim da će biti veliko interesovanje dece, zato što je stoni tenis zaista lep sport koji omogućava istovremeno treniranje i dečaka i devojčica, i što Bačko Poljice su imaju priliku, odnosno opštinu Vrbas, da uče, kako bih rekao, od stonotenisera iz Zmajeva, jer stonotenijski klub Zmajevo postoji dugo, ima više decenijsku tradiciju i uspešno se takmiči. Tako da mislim da ćemo imati deca iz Bačkog Dobrog Polja, imati mogućnost da treniraju ovaj sport i da uče od suseda iz Zmajeva. Trener Branko Đukić ima iza sebe bogatu sportsku karijeru, ne samo kada je u pitanju proslavljeni stonoteniski klub Zmajevo, već i sa radom mlade stonoteniserske reprezentacije Srbije u kojoj je bio i selektor. Škola stonog tenisa u Bačkom Dobrom Polju velika je prilika za mlade iz ovog mesta da krenu koracima koji ih mogu dovesti i do reprezentacijskih uspeha.